Ekipa Priboja domaćina nastupa u sljedećem sastavu. Za prve vreme, radite ekipe, Savoši Švara,
Thank you.
있으니까. Thank you.
Fala. Ich glaube, ich bin wach, ich bin wach, ich bin wach.
Igreja Satanás, a Igreja Presbítero de Guasco de Lá. Thank you.
Thank you.
Oh!
Thank you.
Santo di Stefano Allegri sarebbe per chi ti svolterà. Thank you.
Dole, drži. Na polovinu futbolske utakmice je reprezentacija Srbije gubi 1:0.
football. Yes. Pozdrav, čao. Čao. Thank you.